Za Republiku Srpsku je Južni tok od izuzetnog značaja. I za nas je realizacija Južnog toka nasilno i bez adekvatnih razloga prekinuta. Ja Evropu doživljavam kao mjesto otvorenosti i konkurencije. To je bila prilika da se pusti gasovod da se napravi, a konkurencija će posle odrediti ko će raditi, kako će raditi i šta će raditi. Što mislite, hoće li Turski tok moći da nas doknadi sve što se gubi južno? Pa, prema informacijama, mi smo ipak 400 km zapadno, imamo nešto informacija od evropskih privrednika. Mislimo da svi osjećaju potrebu za gasom kao energentom i svi će vjerovatno biti na fonu da se nađe rješenje. Da li će to biti neka kombinacija klasičnog turskog ili tursko-bugarskog, to ćemo vidjeti. Mi nešto od toga želimo, ali i osjećamo da će to biti. A jeste li generalno optimista kad je reč uopšte o energetici u regionu sljedećih 5 ili 10 godina? U svakom slučaju, priče o LNG terminalu na Krku, od hrvatskih medija možete čuti da mladi inženjeri koji su počeli to raditi su sad u penziji. Znači, to vam je jedna isprazna priča. Druge alternacije ne vidimo. Ne postoji i morat će se to uraditi. To će sve biti u sklopu političkih odnosa koji se, nadam se, brzo razriješiti. Inače, svi smo na gubitku. Molit ću da samo da nam se predstavite u kameru i drugi radimo. Hoću. Ja sam Slobodan Puhalac, direktor sam Gas Resa, kompanije u 100% vlasništvu Republike Srpske, zadužene za gasifikaciju Republike Srpske. Hvala. Hvala.